Danas je najkraći dan u godini. Večeras u 22 sata i 36 minuta kalendarski počinje zima. Trajaće ukupno 88 dana, 23 sata i 36 minuta i trajaće do 20. marta 2023. godine. Na dan početka zime, takozvanu kratkodnevnicu, koja obično pada 21. i 22. decembra, na severnoj zemljenoj polulopti noć je najduža, a obdanica najkraća.